izuzetnu privilegiju danas da u Banja Luci pozdravimo ministra omladine i sporta Republike Srbije Vanju Udovičića, koji je došao u ministarstvo u Banja Luku u Republiku Srpsku i donio je poklone za nekoliko škola u Republici Srpskoj. Znači, to je kompletna sportska oprema. Jedna od tih škola, evo škola Borislav Stanković u Banja Luci. Danas smo ovdje i ja evo koristim priliku da se zahvalim ministarstvu na izuzetno dobroj saradnji, zaista izuzetnoj saradnji i u oblasti sporta i u oblasti omladine sve ove 4 godine moga mandata. I želim da se zahvalim ministarstvu jer su nam pružili podršku prije 2 godine kada je Republika Srpska, male olimpijske igre, kada su se uključile u Svjetsku federaciju školskog sporta. Tu smo imali zaista podršku ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Mi imamo saradnju na više nivoa, znači i u omladinskom sektoru i u sportu, tako da naše ekipe u raznih stvari sportskih saveza imaju međusobne sporazume podrške i sarađuju. A jako mi je drago to da u reprezentaciji Republike Srbije u odbojci učestvuju naše 2 djevojke, znači Tijana Bošković iz Bileće i Brankica Mihajlović iz Brčko. Evo, Tijana Bošković je, znači, prije 7 godina bila prvak malih olimpijskih igara, najbolji sportista malih olimpijskih igara Republike Srpske. Znači, to govori o tome koliko je važan školski sport, koliko su važne male olimpijske igre u Republici Srpskoj. Ja zaista mislim da je to najvažniji dio i u svom mandatu sam sve vrijeme nastojala da male olimpijske igre napreduju. Kao što i napreduju, evo uvodimo sada i nove sportove, do sada je bilo 6 sportova, sada uvodimo i judo i to mi je posebno drago. Znači, izuzetno se zahvaljujem ministru Vanju Udovičiću, ministarstvu omladine i sporta Republike Srbije, a preko njih i građanima Republike Srbije na ovoj velikoj, velikoj donaciji u sportskim rekvizitima za naše škole. Hvala lijepa.